CEMI prati izbornu kampanju Crnoj Gori od raspisivanja 11. jula 2016. godine i u privremenom izvještaju predstavlja rezultate nadgledanja u prethodnom periodu. Kao najvažnije nalaze izdvajamo. Izbori 2016. godine se održavaju izuzetno osjetljivom trenutku, koji karakteriše politička nestabilnost i pad povjerenja u legitimitet izbornog procesa usled dovođenja u pitanje rezultata predsjedničkih izbora, protesta protiv vlade, inicijativa u izglasavanju nepovjerenja vladi, raspada koalicije izvršne vlasti, prekompozicija na političkoj sceni i formiranje vlade izbornog povjerenja. Organizacija izbora predstavlja ozbiljan test u političkom i pravnom smislu i može predijeliti dalje integrativne procese ka EU i NATO. Izbori predstavljaju izazov za sve političke partije, kao i za izbornu administraciju, koja će po prvi put primijeniti novo izborno zakonodavstvo. Kako bi rezultati izbora uživali potpuni integritet i bili prihvaćeni od strane svih političkih subjekata, neophodno je da Državna izborna komisija u procesu odlučivanja zauzme nezavisan, objektivan i transparentan odnos. Mišljenje o primjeni odredbi Zakon izbor odbornika i poslanika u dijelu identifikacije birača ličnim kartama je doneseno preglasavanjem, koje ne predstavlja dobar osnov za donošenje odluka u toku izbornog procesa i budi sumnju u integritet odluka Državne izborne komisije. Opštinska izborna komisija Ulcinj nije konstituisana u skladu sa Zakonom o izboru odbornika i poslanika, obzirom da su predsjednici tri člana, predstavnici četiri partije koje čine aktualnu vladajuću koaliciju u opštini Ulcinj, a samo jedan član je predstavnik opozicije. Institucionalni kapacitet koordinacijalnog tijela za praćenje implementacije izbornog procesa, osnovanog sa ciljem nadgledanja procesa implementacije izbornog zakonodavstva, podizanja povjerenja izborni proces i stvaranje preduslova za održavanje slobodnih i fair izbora, je od samog početka narušen, usljed odbijanja članova vladajuće koalicije da učestvuju u radu. Također, evidentan je nedostatak podrške određenih službi Ministarstva unutrašnjih poslova, zaduženih za obezbeđivanje podataka o biračkom spisku. MUP je obavijestio javnost da je u procesu pripreme biračkog spiska došlo do promjene biračkog mjesta za preko 120.000 birača. Ovaj podatak zabrinjava, imajući u vidu da MUP još uvijek nije uspio da obavijesti sve birače o promjeni biračkog mjesta. Konačan broj biračkih mjesta još uvijek nije definisan. Iako su sve opštinske izborne komisije na vrijeme donijela rješenja o određivanju biračkih mjesta, zbog postojanja određenog broja birača bez biračkih mjesta, MUP je u kasnoj fazi izbornog procesa predložio opštinskim izbornim komisijama usvajanje novih rješenja o određivanju biračkih mjesta, uslijed čega su određene opštinske izborne komisije donijele rješenja o određivanju biračkih mjesta nakon isteka zakonskog roka. Kontrolom biračkog spiska na dan 28. septembra ove godine utvrđeno je da pet biračkih mjesta nisu konstituisane u skladu sa Zakonom o izboru odbornika i poslanika jer imaju više od 1000 upisanih birača. Državna izborna komisija nije mogla utvrditi vjerodostojnost potpisa podrške izbornim listama, što je ugrozilo postupak verifikacije izbornih lista. Izražavamo ozbiljnu sumnju u to da su pojedine političke partije zloupotrebom ličnih podataka građana i falsifikovanjem potpisa obezbijedile formalne uslove za učešće na parlamentarnim izborima. Dosadašnji izborni proces obilježila je intenzivnija kampanja političkih subjekata i u pojedinim segmentima agresivnija u poređenju sa prethodnim izbornim ciklusima. U ovom izbornom procesu uočen je porast aktivnosti političkih partija u kampanji putem društvenih mreža, lišen većeg stepena kontrole i regulacije koja postoji kod drugih medija, što ostavlja prostor za izražavanje stavova i mišljenja koji se kose sa principima vjerske i nacionalne tolerancije, poštovanja različitosti, demokratičnosti kao i dostojanstva. Nepostojanje jasnog vremenskog roka za otvaranje posebnog žiro računa vodi u proizvoljna tumačenja odredbi Zakona o financiranju političkih subjekata i izbornih kampanja. Izuzetno je važno da ovaj dio finansiranja političkih subjekata bude transparentan kako bi građani bili upoznati ko i na koji način finansira kampanje političkih subjekata.